U organizaciji Ministarstva pravde Crne Gore i misije OEBS-a u toku je susret predstavnika sudstva zemalja regiona na temu reorganizacija mreža sudova sa akcentom na Crnu Goru uz iskustva drugih zemalja u kojima se reforma već sprovodi. Reformom sudstva redefinišu se broj, veličina i sjedište sudova kao i njihova teritorijalna i stvarna nadležnost. U svakom slučaju prilikom uspostavljanja pravosudne mreže cijene se indikatori, postoje brojni indikatori koji utiču na veličinu i rasprostranjenost mreže sudova i ocjena tih indikatora je vrlo značajna. Bićemo u prilici da na ovoj konferenciji razmijenimo iskustva o tome kako su države našeg regiona uspostavljale mrežu sudova i vjerujem da će ta iskustva doprinijeti da dođemo do kvalitetnih rješenja, jer nas u toku dalje reforme pravosuđa očekuje i pitanje racionalizacije sudske mreže. U zemljama okruženja reforma sudstva se sprovodi već nekoliko godina, a jedan od uslova ulaska naše zemlje u Evropsku uniju je upravo reorganizacija u oblasti sudstva i pravosuđa. U reformi pravosuđa do sada urađeno je mnogo, ali to ne znači da ne treba raditi još i da će nam biti dovoljno samo do 2012. Sudstvo je i sudska vlast jedno područje gdje uvijek treba raditi i gdje treba uvijek unapređivati. Da li kvalitet sudskog odlučivanja, da li ujednačeno sudske prakse, da li obuke sudija, ali nešto što stalno traži aktivnost i aktivnost. Novinari su Vrhovnom državnom tužiocu postavili pitanje vezano za najnovije hapšenje brata Darka Šarića, Duška. Što se tiče vašeg pitanja, da li možete dobiti komentar, možete onoliko koliko sam jutros uspjela izlistati dnevnu štampu. Vi znate da predsjednik Vrhovnog suda apsolutno niti je ovlašten, niti je drugi neko ovlašten da ga obaveštava o Interpolovim potjernicama i obavezama koje uprava policije kroz Interpolove potjernice ima odraditi. Prema tome, ništa sem toga vam ne mogu. Zna se kako ide procedura ekstradicije. Procedura će se sprovesti, utvrdit će se razlozi, odnosno motivi i konačno donijeti odluka.